sve se može biti da to nikada lijepa i nekako ja sam mišljam kod da imate, kod da kazate, s ovdje neku rijeku, imate pet kamera koje trebate skočiti, hop, i držite na drugom. Drugi stup koji drži taj ulaz, taj hram glazbe, je pak kromatika. Ona je ono što ćete posuti nekako šljunak ili pjesak između tih kamena da biste prešli, pa ćete... Sve ono sitno nekako, ono lijepivo između toga, to su nekako dva ono glavna stupa meni koji drže ovo glazbu. Između toga je vaše igralište. Između toga se mi igramo što god hoće. Naravno, tu su imamo drugi stupovi nekakvi kazni, gdje ćemo slušati. Tu je nekak stup ritma, tu je harmonija, tu je melodija. Znači, razne su stvari tu, ali ovo je nekako, mislim, između toga je sve je ono da je unutra. Metatonika je nekako. To je moja nekako, ono, glavna ta ideja. Toga, ono što sam odsvirao na televiziju je bilo kakvu pjesmu sam napravio, to je ta nekakva se malo igra zato s tom petratonikom, to se zove igra morskih, ali